on akcija kada je odbranio Leković. Evo šanse na drugoj strani. Glušević Radnički vodi. Mnogo prostora za fudbalere Radničkog. Iskoristili su to na najbolji način. Velika radost domaćih navijača. U Kragujevcu je 1-0. Prvi gol Gluševića ove sezone. Evo kompletne akcije. Namestio se na udarac. Ispred njega je bio Mija Ilović, ali je iz ugla fudbalera Radničkog na najbolji mogući način pogodio. 1-0 vodi Radnički. Ovde nas tek očekuje velika borba, mnogo vatre.